بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دراغا براتشو اي تيانيني سيستر، مني predstavlja neobično zadovoljstvo da dođem u ovu zemlju za koju često kažu da je zemlja polarnih medvjeda, koje ja nisam vidio. Kažu da je hladna, a mi još nismo osjetili tu zimu, valjda smo uhvatili lijepo vrijeme. Ali došli smo da vidimo vjernička lica, da se družimo sa iskrenim Allahovim robovima, nadajući se da ćemo svi spasti i ubrajati se u tu skupinu Allahovi Želešanu robova. E, budući da je ovo naš prvi susret, a prvi susreti su nešto što čovjek zapamti po dobru ili zapamti po lošem. Pa ako bude prvi susret dobar, on ostane u lijepom sjećanju i može dugo da traje. Ako bude loš, može dugo da se sjeća čovjek lošeg i nastoji čim prije da ga zaboravi. I budući da je ovo prvi susret moj sa vama, ja bih volio da govorimo ne o našem prvom susretu, nego o prvom susretu vjernika sa dobrim djelima na onom svijetu, sa namazom na onom svijetu, sa prvim susretom vjernika sa Kur'anom na onom svijetu i sa prvim susretom vjernika sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i sa uzvišenim gospodarom. Jer ti prvi trenuci, oni su nešto najslađi za vjernika. Neki od nas sjećaju se svog prvog namaza. To su svi oni koji nisu odrasli u ambijentu gdje se u kući djeca podučavaju namazu. Dakle, i onda se sjeća svog prvog namaza. Sjeća se dana, sjeća se mjesta, sjeća se ambijenta i sjeća se svih onih emocija koje je nosio kada je obavio prvi namaz. I uglavnom, prvi namaz, ko je iskreno pristupio namazu, to bude drastična promjena na pozitivno u cijelom njegovom životu. I hoćemo da govorimo o prvom susretu vjernika sa namazom, dobrim djelima na onom svijetu. Prva stanica na onom svijetu jeste kabur. To svi znamo. I znamo neke stvari koje će se desiti u kaburu zato što nas je o tome obavijestio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu kojeg je zabilježio Imam Ahmed ibn Hibban i drugi, a prenosi ga Ebu Sa'id al-Hudri, stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike proučio ashabima ajet iz sure Taha: وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Onaj ko se okrene od moje knjige, od Kur'ana, mi ćemo mu dati da živi tjeskobnim životom. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam ashabima radijallahu anhum: znate li zbog koga, na koga se misli kada je objavljen ovaj ajet? Pa kažu ashabi: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: kada nevjernik bude ukopan u kabur, stavljen u kabur, kaže, doći će mu tinnin. Doći će mu tinnin. Kaže, znate li šta je tinnin? Kaže, to je zmija koja ima 7 glava i sve će ga ujedati, od čega će mu se koža rasipati i rasturati i tako sve do sudnjeg dana.
I ovaj hadis Ibn Hibban je ocijenio vjerodostojnim, čim ga je uvrstio u svoju zbirku hadisa, ocijenio ga je vjerodostojnim i hakim, ocijenio ga je vjerodostojnim, odnosno da je Hasan i šejh Albani i šejh Šuaib el-Arnaut. Međutim, ovaj hadis prenosi jedan prenosilac koji se zove Jarrad ibn Sam'an Ebu Semh. A on je onako malo sporan u prenošenju hadisa. Kaže Imam Ahmed za njega da su njegovi hadisi ništavni. A kad Imam Ahmed kaže za nekoga da su njegovi hadisi ništavni, nije to baš u redu. Zato Ibn Kesir u svom tefsiru kaže ovaj hadis, da je ovo rekao poslanik alejhi salatu vesselam je ništavno, munkerun džidda, veoma ništavno, ne prihvata se. Tako da neki učenjaci su ocijenili dobrim ovaj hadis, a drugi su rekli da nije dobar zbog ovoga prenosioca Jarrada ibn Sam'ana, iako postoje i drugi lanci ovog hadisa. Najviše predaja od Ebu Sa'ida al-Hudrija koji se tiču ovog ajeta zadržavaju se na jednom značenju, a to je da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao Ebu Sa'idu drugim predajama, kada je Allah dželešanu rekao da ćemo mu da živi tjeskobnim životom, kaže tjeskobnim životom, misli se na tjeskobu i stisak u kaburu. Pa je ovaj hadis slab, iako neki prevode ovaj timnin, kažu zmaj sa sedam glava, zmaj. Međutim, učenjaci kada komentarišu, oni kažu, misli se na neku vrstu zmije koja nije postojala i ne postoji u stvarnom životu, da mogu ljudi da uporede tu zmiju sa ovim timninom. Jedan pobožnjak po imenu Hatim el-Esam kaže, ja sam posmatrao relacije među ljudima. Posmatrao sam kako ljudi žive jedni s drugima. I uočio sam da postoje ljudi koji se mnogo vole i mnogo se paze. Međutim, kaže, i oni koji se mnogo vole i paze, uglavnom, kada čovjek postane veoma bolestan, oni ga ostavi. Ostavi ga i okrenu se od njega. Kada umre, svakako ga ostavi. Kaže, zato sam shvatio da je meni najbolje da moj najbolji drug bude dobro djelo. Jer on će mene pratiti sa mnom i u kaburu. I to je upravo nešto što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo kada je u pitanju ono što će se desiti vjerniku u kaburu. Naime, u hadisu kojeg bilježi i Buharija i Muslim, poznatom hadisu, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, mejita, ono ko umre, kada umre u kabur, do kabura prate tri stvari. Prati ga njegova porodica i imetak i njegova dobra djela. Dvoje se vrati, a jedno sa njim ostane. Vrati se porodica i imetak, to jest ne idu sa njim, a sa njim u kabur idu njegova dobra djela. Kaže u drugom hadisu poslanik alejhi salatu vesselam, a on je, subhanallah, u različitim prilikama detaljno pojašnjavao šta će se dešavati, kako će se dešavati. I zato veliki broj ashaba prenosi hadise koji se tiču onoga što će se dešavati u kaburu. Jer nije to poslanik alejhi salatu vesselam jednom držao hutbu ili kod nas jednom predavanju o tome se pričalo. Ne, nego više puta. Detalji, spomeni nekad jedan detalj, nekad drugi detalj. U ovom hadisu kojeg bilježi Imam Ahmed, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada se vjernik spusti u kabur, on tada čuje udarce obuće, topote obuće onih koji su bili na njegovoj dženazi. Kaže dalje, i ovdje
ovdje počinje prva korist dobrih djela na onom svijetu. Prva korist. Još čovjek nije vidio dobra djela, nego korist. Kaže, ako je bio vjernik, namaz stane, kaže, kraj njegove glave. Post sa njegove desne, a zekat sa njegove lijeve strane. A dobra djela u vidu sadake, spajanje rodbinskih veza, naređivanja dobra i dobročinstva prema ljudima stanu kraj njegovih nogu. Dakle, čovjek kada se zakopa u ležećem položaju. Kod njegove glave namaz, sa njegove desne strane post, sa lijeve zekat, dole sadaka, dobročinstvo prema ljudima, naređivanje dobra, odvraćanje od zla i spajanje rodbinskih veza. Kaže, pa će krenuti kazna da mu se približi. Odmah kazna da mu se približi. Vjerniku. Jer većina ljudi su grešnici. Dođu na onaj svijet, odmah spremna kazna. Nema puno računanja. Nema puno pitanja. Pa kaže poslanik alejsalatu vesselam, pa će namaz, prići će kazna sa desne, sa strane glave, pa će namaz reći ne možeš od mene proći. Pa će krenuti da priđe kazna sa desne strane, pa će reći post, ne možeš od mene proći. Pa će krenuti sa lijeve strane, pa će zekat reći od mene ne možeš da prođeš. Pa će krenuti sa strane nogu da priđe da kazna čovjeka zadesi, pa će reći sadaka, dobročinstvo prema ljudima, spajanje rodbinskih veza, ne možeš od mene proći. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam dalje u ovom hadisu, kaže pa će se čovjeku prikazati kao da sunce zalazi. Pokazat će mu se kao da sunce zalazi. I sada u drugom hadisu, hadisu Bera ibn Aziba, stoji sljedeće, kaže pa će mu doći dva meleka crne boje da ga pitaju. A on pošto je vidio sunce kao da zalazi, hoće da ustani. I oni kažu, stani, sjedi prvo, pa će sjesti. Kaže, pustite me da klanjam. Jer vjernik, o čemu razmišlja? O namazu razmišlja. Daj mi samo da obavim namaz. Ja ću, pričat ćemo mi. Pitaš šta god želiš, samo da ja prvo namaz obavim. Kaže, pa će reći, dajte, pustite me da klanjam, a oni će mu reći, pustit će ti se to što ti hoćeš. Ali prvo da odgovaraš na pitanje. Šta kažeš, reći će mu, za čovjeka koji vam je poslan? Pa će tu biti pitan ko ti je poslanik, ko je tvoj gospodar i koja je tvoja vjera. Pa ako ispravno odgovori, šta će mu reći? Prva stvar što će se desiti, meleci će mu reći istinu si rekao. Tako stoji u rivajetu kod imama Tirmizi. Istinu si rekao. Kako ovi meleci koji su došli da ga pitaju znaju da je on istinu rekao? U drugom rivajetu stoji da će ga pitati kako si znao da je to istina. Pa će reći, čitao sam Kur'an, u njega vjerovao i njega slijedio. Kako će meleci moći da potvrde njemu, braćo i sestre, da je on istinu rekao? Meleci na neki način komuniciraju između sebe. Meleci između sebe komuniciraju. Mi komuniciramo između sebe, razgovaramo. Sad imamo uređaj pa se čujemo preko telefona, čujemo se preko interneta. Meleci između sebe razgovaraju, komuniciraju. Navest ću vam nekoliko hadisa da shvatite da nisam ja to izmislio. Poznat vam je hadis iz Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada Allah zavoli nekog svog roba, on dozove Džibrila i kaže mu, o Džibrilu, ja volim toga i toga, pa ga i ti zavoli. Pa ga onda Džibril zavoli. I šta onda Džibril uradi? Zadrži to za sebe? Ne. Džibril pozove stanovnike nebesa. Salam alejkum. Gdje si hađio?
Džibril pozove stanovnike nebesa i kaže: o stanovnici nebesa, dakle meleci, Allah voli toga i toga, pa ga i vi zavolite. Pa ga zavole stanovnici nebesa. Dakle, komunikacija između Džibrila i meleka. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa se onda to spusti na zemlju. Kako se spusti na zemlju? Oni meleci koji su na nebesima ispričaju to. Kada spuštaju se na zemlju, to dođe do zemlje. U također vama poznatom hadisu, hadisu u kojem se spominje onaj čovjek koji je ubio 99 ljudi, pa je onda okončao to sa 100. I kaže mu, kada je ubio i 100, dajte mi nekoga ko mi kaže ima li za mene pokajanje. Pa ga ukažu mu na nekog učenog insana i on ode kod njega, kaže: ima za tebe pokajanje, ali moraš da napustiš svoje mjesto, mjesto u kojem si sklon grijesima, mjesto u kojem su ti olakšani grijesi, i da ideš u mjesto gdje žive dobri, pobožni ljudi. Propisano siđere, bila prije islama. Pa je on krenuo i zadesi ga smrt na pola puta. I šta se desilo? Došli su meleci kazne i meleci milosti. Meleci kazne kažu treba da se kazni. A meleci milosti kažu ne. Kaže, on je krenuo Allahovoj milosti, on zaslužuje Allahovu milost. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa su se meleci raspravljali. Raspravljali su se. Pa su tražili od gospodara Želešanu da im kaže šta da radi. Pa je poslanik rekao, Allah Želešanu im naredi da izmjere zemlji kojoj je on bliži, pa su vidjeli da je bliži zemlji dobrih ljudi. Kaže u jednim nekim predajama, koliko je pedalj? Kaže, pa su ga uzeli meleci milosti. Ali meleci su razgovarali. Pa meleci, braći i sestre, razgovaraju među sobom. Oni su razumna bića. Dakle, razmišljaju. Na koji način, ne znam. Ali znamo da su razumna bića, jer Allah Želešanu stvorio je tri vrste razumnih bića. Meleke, džinne i ljude. I kao što meleci među sobom komuniciraju prenoseći vijesti o dobrim ljudima, da su dobri, da rade dobra djela, da su vjernici, tako prenese se to i do onih meleka nekih koji će ispitivati čovjeka u kaburu. I onda ćemo moći reći, znali smo da ćeš tako odgovoriti. U drugom rivajetu, kod imama Nesaije, stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada on odgovori tačno komu je gospodar, komu je poslanik, koja mu je vjera, čuće se glas sa nebesa: istinu je rekao moj rob. Potvrdit će se to sa nebesa. Allah Želešanu će potvrditi da čovjek govori istinu. I kada smo kod ove komunikacije razumnih bića, treba da znate da ne samo ljudi i meleci komuniciraju među sobom, i džini komuniciraju među sobom. Džini komuniciraju među sobom. Razgovaraju, jedan drugom naređuju zlo, jedan drugog podstiču na zlo, šejtani, oni koji nisu vjernici. Kao što je poslanik alejhi salatu selam rekao u hadisu kojeg bilježi ima Muslim, kaže: iblis stavi svoj prijestol nad vodom i onda šalje svoje konjice među ljude. Naredi im da čine nered po zemlji. I kada mu dođe neko i kaže: ja sam naveo nekoga da uradi ta i taj grijeh, on mu kaže: nisi nikakvo dobro postigao. On to naziva dobrim. Nisi nikakvo dobro postigao. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a kada dođe, kaže, onaj koji je razdvojio muža i ženu, on mu kaže: dobro si uradio. I kaže poslanik alejhi salatu vesselam, približi ga kraj sebe. Dakle, poenta je da šejtani, iblis, komuniciraju između sebe. Kao što ovi insanski šejtani između sebe komuniciraju. Kako kaže uzvišeni gospodar,
juhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel qawli gurura. Jedni drugima objavljuju, Allah je to nazvao taj govor, kad naređuju jedni drugima zlo, nazvao je vahjom, ali to je šejtanski vahj, objava, šejtanska objava. Kao ove sada govori, kaže objavio na Facebooku. E tako, ako je loše objavio, objavio je zlo. I nazivaš ga objavom. Posebnom vrstom komunikacije. Jedni drugima naređuju zlo. I zato nije čudno, a vi znate da svaki insan ima sa sobom karina. Jel znate to? Svaki insan ima meleke, jedno koji piše dobra djela, jedno koji piše loša djela. I neki učenjaci, mnogi kažu, ima još dva meleka. Jedan s prednje strane, jedan sa stražnje. Koji čuvaju insana da ga nešto ne zadesi. A onda se mijenjaju oni koji dolaze na sabah i oni koji dolaze na ikindiju. Rotiraju se. Onda imaju meleci koji dolaze u džami da gledaju ko dolazi na namaz. Meleci koji gledaju ko dolazi na džumu namaz. I tako dalje. Pa je kako meleci čuvaju insana, taj karin koji postoji kod insana, on tjera čovjeka da razmišlja o lošim stvarima i da radi loše stvari. Ti ne možeš da ga sekutarišiš, ne možeš se operisati od njega. Nije to ko karcinom nekog dijela tijela, skinu ga i gotovo. On tu bude. Natjerate sa svojim vesvesama, natjerate sa svojim jaranima, s kojima dođe u kontakt. Kaže jedan drugom kako djeluje na svog sahibiju. Kako ga tjera da razmišlja loše i da radi loša djela. I Allahu alem kako oni komuniciraju. Allahu alem kako oni komuniciraju. Nije isključivo, braćo i sestre, da kao što su ljudi u komunikaciji u nekim stvarima uznapredovali, evoluirali, da to može da se desilo i u džinskom svijetu. Nije isključivo. I ima naznaka da je to sasvim realno i moguće. Da se vratimo onom našem vjerniku koji je ispravno odgovorio na pitanje u kaburu. Jer tema naša prvo jeste susret, prvi susret sa dobrim djelima. Još se čovjek nije vidio sa dobrim djelima. Kada su mu meleci rekli, istinu si rekao. Kada je gospodar sa nebesa rekao istinu, je rekao moj rob, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjeku se, vjerniku, pojavi čovjek sasvim vedrog lica, svjetao i priđe mu. A on ga pita, ko si ti? Vidim da si vedrog lica, kao da hoćeš nešto lijepo i veselo, radosno da mi kažeš. I onda on kaže, ja sam tvoje dobro djelo. I to je prvi susret čovjeka sa dobrim djelima na onom svijetu. Kako će to, braćo i sestre, izgledati? Mi ne znamo. Mi sada znamo holograme. Šta su holograme? Znate to ono kad napravi 3D da izgleda kao da je. To mogu ljudi napraviti hologram. I tamo onaj bude na drugom kontinentu, a ovdje mu napravi hologram kao da je on tu. I ti gledaš u njega, on tamo negdje sve vidiš i kako se kreće i kako priča. Uživo nema. Ako je optički kabal, neka sti konekcija. Ako to mogu ljudi da napravi, subhanallah, zašto Allah Želešanu ne bi mogao dati da se djela dobiju tu taj neki oblik i da u tom vidu obraduju insana sa onim što ga čeka. Nakon što čovjek prvi put vidi svoja dobra djela u tom takvom liku, šta će mu to dobro djelo reći? Dobro djelo ili dobra djela koja je radio, uradit će sljedeće. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa će se onda otvoriti prozor ili vrata prema džennetu. Tada će vjernik prvi put vidjeti džennet. Do sad je vjerovao u ono što je Allah objavio. Vjerovao je u hadise poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Nikad nije vidio. Sada prvi put vidi džennet.
Pa će mu se reći džennet, ovo je džennet. I u džennetu neće samo vidjeti džennet općenito, nego tačno će mu se pokazati mjesto koje je spremno za njega. U džennetu. I on kad to vidi, zamite sada, kaže, imat ćeš ovakva kuća, ovdje ćeš da živiš. Kažu ti negdje, živjet ćeš negdje u vakufu dole, doljnjem. Gdje? Ma kaže, sve lijepo. Znaš, ali kad ne znaš gdje je, a onda ti pokaže tamo neku kuću, pokaže ti neko imanje, sve sređeno, sve. A kaže čovjek, hoću, tu hoću da živim. Pa će ovaj vidjeti mjesto u džennetu, tačno mjesto u džennetu. Kaže, to je mjesto u džennetu koje je tebi Allah pripremio. Pa će se otvoriti vrata, prozor prema džehennemu. Nije sav užitak da vidiš šta te lijepo čeka. To nije užitak sav. Nego još veći užitak kad ti vidiš belaje, kazne kojih te Allah sačuva. Pa će mu se pokazati da vidi prema džehennemu. Kaže, pa će mu se reći ono tamo mjesto da nisi bio pokoran Allahu Đelešanu, da nisi u njega vjerovao, to bi te mjesto čekalo. Pa će mu se radost još više povećati. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa će mu se kabur proširiti koliko pogled dopiri. A on će reći, gospodaru moj. On dalje moli. Prestalo je više ibadeti, nema više ibadeta, gotovo. A vjernik navikao na ibadet. Hoće da klanja u kaburu, a ne treba da klanja. Gotovo, nema više. Hoće da dovi, gospodaru moj, on dovi u kaburu. Kaže, požuri da nastupi sudnji dan. Spoji me s mojom familijom. Jer svaki insan po prirodi voli svoju familiju. Voli svoju suprugu, voli svoju djecu, voli svoje roditelje, voli svoju braću i sestre. I volio bi, kad je njemu lijepo, da je i njima lijepo. I zato će moliti, gospodaru moj, požuri da nastupi sudnji dan. On se ne boji. Sada ti ljudima kaže, sudnji dan, joj nemoj, nismo spremni, ne znamo. A ovaj kad vidi sve šta je spremno, gotovo, nema više, onaj, to bi čekao. Evo lijepo u kaboru. Kaže, da će mu se, u drugom hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će mu se da uživa. Pa će u kaburu, ili kabur je jedna, kaže, od džennetskih bašti za vjernika. I jedna od džehennemskih rupa za nevjernika. Da će mu se da uživa. Nema puno kretanja, ali uživanje. Samo da vidi šta ga čeka od nagrade na onom svijetu, dovoljno je za uživanje. Pa je to prvi susret sa dobrim djelom i prvi susret, prvi put kada će vjernik vidjeti džennet i džehennem. A rekli smo da vidimo i prvi put kada će se vjernik sresti sa Kur'anom. Jesmo rekli tako? U kaburu vjernik će uživati. Čekati do nastupanja sudnjeg dana. Kad nastupi sudnji dan, kada se puhne u rog, kako uzvišeni kaže, وَنُفِحَ فِي سُورِ فَسَعِقَ بَمْ فِي السَّمَوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ. Puhnut će se u rog i svisnut će svi koji su na nebesima i na zemlji. Umrijeće svi koji su na nebesima i na zemlji, osim onih koje Allah sačuva. ثُمَّ نُفِحَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Potom će se puhnuti drugi put i oni će odjednom ustati, čekajući. Pa će se, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, otvoriti kabur da ljudi izađu iz kaburova. U hadisu koji je zabilježio imam Ahmed ibn Mađe i Hakim u Mustedreku, stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada se otvori kabur u tom trenutku, kaže, doći će čovjek oronuo, star, i prići će čovjeku. A on će mu reći, i reći će tom vjerniku u kaburu, poznaješ li ti mene? Reći će vjerniku tom u kaburu, odnosno iz kabura, poznaješ li ti mene? On kaže, ja tebe ne poznajem. Kaže, ja sam tvoj sahibija, onaj s kim si se družio. Kaže, ja sam Kur'an, zbog kojeg si ti postio i zbog kojeg si noću budan bio. Kaže, pa će mu donijeti krunu čestitosti i staviti mu na glavu.
Odjenut će ga u lijepu odjeću, a njegove roditelje odjenut će u odjeću plemenitosti. Okrnut će ih odjećom plemenitosti. Pa će, kaže, njegovi roditelji reći: zašto su nas odjenuli u ovo? Zašto su nas odjenuli? Kaže, to je zbog toga što ste vi svoje dijete podučili Kur'anu. A u drugom rivajetu ili po drugom rivajetu, to je zbog toga što je vaše dijete druge ljude podučavalo Kur'anu. Subhanallah. Kur'an, čovjek se družio sa njim, učio ga i dočeka ga na ovakav način. Ovdje kaže odjenut će ih. A vi znate da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi će biti proživljeni goli, bosi i neobrezani. Pa kako to? Prvo, ovaj hadis ocijenili su, kao recimo Imam Hakim i neki drugi učenjaci, da je hasen, dobar. Nije, ne spada sasvim u onu kategoriju sahih hadisa. A druga stvar, u ovom hadisu nalazi se jedan prenosilac, on se zove Bešir ibn Muhađir. On je slab prenosilac hadisa. Ali rekli su, ovaj hadis je dobar zato što ima drugih hadisa koji ukazuju na ovo značenje. Pa kako će to biti odjenuti, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ljudi će biti proživljeni nagi? Jedne prilike Ebu Sejid el-Hudri, vama poznati ashab, osjetio je da će umrijeti. I kaže, kako bilježi imam Ebu Davud, kaže: donesite mi novu odjeću. Novu odjeću da obučem. Ja sam čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada kaže: doista će mejit biti proživljen u onoj odjeći u kojoj umre. Pa donesite mi novo, da ja obučem novo. Dakle, praktično da primijenim. Pa kažu, kako sada? Imamo hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ljudi će biti proživljeni nagi, goli. A ovaj kaže ljudi će biti proživljeni u odjeći u kojoj su zakopani. Neki kažu ovo se misli na čefine. Ali nije tačno. Ne misli se na čefine. Zašto bi Ebu Sejid el-Hudri tražio novu odjeću? Zašto ne bi tražio čefine? Druga stvar, odjeća, šta se desi sa odjećom i čefinima? Struhne. Pa kako ovo? Kažu učenjaci, Ibn Hađar navodi mnoštvo tih stavova. Mi ćemo spomenuti dva. Neki kažu učenjaci da će neki ljudi imati tu privilegiju da budu odjenuti. Biće im privilegija da budu odjenuti, da ne budu izloženi nikakvoj sramoti na onom svijetu. Drugi učenjaci kažu ne. Šta će se desiti? Svi će ljudi biti proživljeni, goli, bosi i neobrezani. I onda će početi oblačenje ljudi. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ljudi će biti, kako stoji kod Buharije, kod Muslima, ljudi će biti proživljeni, goli, bosi i neobrezani. Prvi koji će biti odjenut na sudnjem danu je Ibrahim alejselam. Zašto će Ibrahim alejselam biti prvi odjenut? Zašto baš Ibrahim? Zašto ne naš poslanik? Zašto ne Musa alejselam ili neki drugi poslanik? Kažu, kada su Ibrahim alejselam bacali u vatru, kada su ga zarobili, prvo što su radili, da ga osramote cijelog, skinuli su ga. I onda su ga nagog u vatru, da se isprži. Pa je onda Allah naredio vatri da bude hladna i spasonosna. Pa kaže, pošto je doživio to na ovom svijetu, Allah će ga počastiti na onom svijetu da bude prvi kad ga Allah Želešanu odjene. Drugi učenjaci kažu, ljudi će biti proživljeni nagi, goli, bosi i neobrezani. I onda doći će period kada će biti svi odjenuti. Onom odjećom s kojom su bili zadnjom na dunjaluku. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo za hadžiju. Kako stoji kod Buharije i Muslima od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, kaže, jedan čovjek je bio na hađu sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je pao sa svoje jahalice. Kaže, pa je slomio svoj vrat.
a u drugom rivajetu stoji udarila ga je jahalica, pa je umro. Kaže pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte mu zamotavati glavu, nemojte ga umotavati u ćefine, nemojte ga mirisati, jer će on biti proživljen na sudnjem danu tako što će izgovarati telbiju. Govorit će lebejk Allahumme lebejk. Pa on nije, ne oblači se u ćefine, nego u ihramima, zato što će biti proživljen tako kao što je i umro. Allahu alam. Uglavnom, ljudi će na sudnjem danu tada biti odjenuti i onda će početi sakupljanje ljudi na mahšeru. A mahšer, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je zemlja bijela poput hljeba i ravna. Nema ništa na njoj. Bijela i ravna da niko ne može da uzme neki znak da vidi kuda da se kreće. I bit će vođen. Vodit će ga. Ko će ga voditi? Kaže uzvišeni Allah. Vođa'et kullu nefsim ma'aha sa'iku wa šehid. Svaka duša, svaki čovjek imat će vodiča i svjedoka. Vodič, to je ovaj koji će ga voditi. Jedan melek, kako kažu, jedan melek će ga voditi. Vodit će ga na mjesto sakupljanja, na mjesto polaganja računa. A drugi će nositi sve zapisano što je radio, pored njega. On će biti svjedok. Da kad bude izložen, da se kaže gospodaru, evo ga, ovo je tvoj rob i radio je to i to. I to sakupljanje ljudi na mahšaru bit će raznoliko. U jednom hadisu od Ebu Hureyre radijallahu anhu kod Buharije stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ljudi će biti sakupljani. Kaže, neki od njih hodat će pješke. Neki će, kaže, jahati na jahalicama. Kaže, pa će jahati po dvojica i trojica. I više od toga, i po desetorica. I smjenjivat će se na svojim jahalicama. Pa će ljudi i da mahšer na mjesto sakupljanja ići shodno jačini svojih dobrih dijela. Ako su dobra dijela bila na nivou, dobije posebnu jahalicu. Jahalica koja će ga brzo odvesti. VIP kategorija. I ide na mjesto obračuna. Ko je bio malo slabiji, njegova jahalica malo sporija. Ko je bio prilično slab, on će dobiti priliku, ali se mora mijenjati. Nema mjesta na jednoj jahalici. Dobit će priliku sa drugima, da se mijenjaju. A neki će hodati bosi. I to je sve u danu koji će trajati 50.000 godina. U hadisu koji bilježi Buharija od Ebu Saida el-Hudrija stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će ljudi na sudnjem danu. Sakupljeni prvi i posljednji. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa će doći uzvišeni gospodar. A oni ne znaju. Pa će im reći, učinite mi seđdu. Pa će oni reći, mi seđdu ne činimo osim uzvišenom gospodaru. Kaže, znate li vi da prepoznate svoga gospodara? Kaže, između nas i njega postoji znak. Kažu, šta je znak? Kaže, znak je potkoljenica. Kaže, pa će Allah uzvišeni otkriti svoju potkoljenicu, pa će ga vjernici prepoznati i svi će učiniti seđdu uzvišenom gospodaru, osim munafika, licemjera. Oni će htjeti da odu na seđdu, ali će im kičma biti ukočena. I ovo je prvi put kada će vjernici na sudnjem danu vidjeti uzvišenog gospodara. Draga braćo i sestre, kada se kaže ovdje da će uzvišeni gospodar otkriti svoju potkoljenicu, mi potvrđujemo ono što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali ne smatramo to i ne poistovjećujemo to sa potkoljenicama ljudi. Uzvišeni Allah, ništa njemu nije slično.
I mi ne poredimo to, ne poredimo svoga gospodara sa njegovim stvorenjima. Ali je ovako došlo u vjerodostojnom hadisu. Hadisu koji nije tamo u nekim zbirkama, nego koji je u najvjerodostojnijoj zbirci poslije Kur'ana. To je prvi susret sa gospodarom. I ostalo je da spomenemo prvi susret vjernika sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Je li tako? Kada će ljudi vidjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Prvi put. Ne mislim na ashabe. Oni su ga vidjeli. I svi će biti u džennetu zato što su kao vjernici ga vidjeli, kao vjernici ga vidjeli. Ali šta je sa ljudima poslije toga? U jednom hadisu kod Buharije stoji da će vjernici, odnosno svi ljudi, kada budu tražili šefat, ići od poslanika do poslanika. Adema, Nuha, Musa, Isa, Ibrahima, dok ne dođu do našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kažu mu, moli Allaha dželešanu. To je po nekima prvi put kada će ljudi vidjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa će poslanik alejhi salatu vesselam otići na seždu, moliti Allaha dželešanu dugo, dugo, dovama i opisima kakve nikad nije spominjao na dunjaluku. Allah će mu dati takvo nadahnuće. Pa će onda početi obračun. To će biti, to je taj veliki šefat koji je specifičan samo za našeg poslanika, alejhi salatu vesselam. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a taj hadis izgovara dok je na minberu u Medini. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, strpite se na minberu. Strpite se jer ja ću vas čekati na haudu. Čekat ću vas na haudu. Pa će onaj ko dođe do hauda, dođe do poslanika sallallahu alejhi ve sellem na haudu, popiti sa hauda, popiti vode koja je slađa od meda, bijelja od mlijeka i čijih posuda ima koliko je zvijezda na nebesima. Ko od njega popije jednom, nikada više neće biti žedan. Tada će neki vjernici prvi puta vidjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda će ih on predvoditi prema džennetu. Molim Allaha dželešanu da mi budemo od onih koji će biti spremni da na onom svijetu vidimo prvo svoja dobra djela i da nas ta dobra djela sačuvaju. Da budemo od onih koji će se družiti sa Kur'anom i da nas Kur'an zaštiti na onom svijetu. Da budemo od onih koji će istinski vjerovati u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dosljedno ga slijediti i iskreno vjerovati u Allaha dželešanu i sretni biti prilikom prvog susreta sa svojim gospodarom, kao što je ovo naš prvi susret, da onaj tamo bude daleko, daleko, daleko ljepši i sretniji. Molim Allaha dželešanu da vas nagradi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka rabbi wa atubu ilejk.